Pa evo ništa, slušajući sve prethodne govornike, dosta ljudi iz struke su to detaljno sve obrazložili kad je u pitanju zakon o kleveti i ono što zaista čovjek vrlo teško može da prihvati, a to je da svima nama je ovdje poznato, poznato je građanima Republike Srpske, da je u pitanju ovaj zakon koji se treba donijeti da bi vi mogli krasti. Da ne smije se pisati, da se ne smije pričati zato što treba da se radi ono što vi radite već 20 i nešto godina. I to je nevjerovatno. Znači, krađa može ići, vi sad trebate zakon donijeti, ne smije se pričati, vi sutra možete zatvoriti borca, invalida koji će reći da nije nešto u redu i reće da neko nešto ukrao, vi ćete zatvoriti čovjeka u zatvor. Isto tako poljoprivrednog proizvođača, isto tako radnika. Gospodo, gdje vam je zakon o kleveti? Zakon o kleveti, da ste prvo zakon zakon o porijeklu imovine. Da ste zakon o porijeklu imovine prvo usvojili, pa onda išli sa nekim ovim stvarima, ja bih nekako rekao da ima logike. Međutim, ovo stvarno nema logike. Republika Srpska je od 30 porodica i ostalo oni što kupe mrvice i pljačkaju ovaj narod. Narod to zna. To je najbolje Bijeljina pokazala. Vi kako se ponašate, evo ja sad vjerujem, ubijeđen sam u to, kad bi sutra Milorad Dodik rekao da treba sve novinare i na čelu sa direktorom BN-a i vlasnikom Trišićem objesti ovdje na trgu Krajine, vi bi glasali za to. Zato što morate, drži vas, imate 5-6 pozicija, radite šta hoćete. Lupa, jel tako? Možete li zaustaviti, predsjedniče, dobacivanje ova? Molim da se ne dobacuje. Ja, a vas molim da... Građani Republike Srpske slušaju ovo, pa neko oni će reći ko lupa, a ko pljačka i ko krade ovaj narod. Pa možete zamisliti, ja bi vas razumio da radnik ima platu 2000 maraka. Ja vas razumio da borac ima invalidninu, borački dodatak, da ima 5, 6, 7, 8, 10 maraka. Pa bi ja rekao, bravo momci, radite nešto. Ne radite ništa. Ne radite ništa osim što pljačkate. I zato, stvarno, ovo ako uradite, imat ćete problem, ja vjerujem građana, građani ovi, ovo koji slušaju i gledaju, nisu ovdje u pitanju samo novinari i njihova ugroženost. U pitanju je i građani Republike Srpske, jer vi nećete dozvoliti da se priča i na kraju vaš je cilj da iselite sve odavde pametne i umne snage i omladnu, da jednostavno možete na taj način ostati vjerovatno misleći da što bude manje građana ovdje, da ćete i lakše kupiti i krasti izbore kao što ih kradete i u proteklih godina, a najbolje se vidjelo, kažem, i u Bijeljini prije par mjeseci, isto tako Doboj, a nećete da uvedete skenere. Što vam smetaju skeneri? Uvedite skenere pa da vidimo šta se tačno dešava, jeste li vi fair, pošteno pobjedili. Znači, sve je u funkciji kriminala. Kriminal, to je ono što vi, ljudi koji su na pozicijama, niko, još jednom kažem, niko nije u zatvoru, niko ne odgovara i sad trebaju novinari ići na odgovornost. Novinari treba ići u zatvor. A ne oni koji kradu, a ne oni koji pljačkaju, ne oni koji imaju vile po drugim državama, ne oni koji imaju stanove, ne oni koji imaju, ne znaju ni šta imaju. Pa gospodo, pa nije niko lud. Vjerujte, kad bi bili fair i pošteni izbori, kad bi se izašlo na glasanje sa skenerima i sa kontrolom kao što je bila u Bijeljini, znate gdje bi bili? Davnih godina u opoziciji. Ali, svemu dođe kraj, ja se nadam da će doći i tome. I zato, još jednom, građane upozoravam i pozivam da dobro razmisle
ovaj zakon dok bude u nacrtu, ovo se ne može zaustaviti, odnosno ne može proći, ovo ako prođe. Prvo, krađa će postati jača, nećeš smjeti reći ništa, ićeš u zatvor, a onda dalje onaj ko krade moće to lakše raditi na osnovu ovog zakona. A niko ne priča o zakonu o porijeklu imovine. Hajde da vidimo to, pa da vidimo ko je na osnovu plate koju je imao, nebitno, nije bitno, 5.000, 10.000, može steći kapital koji pojedinci od vas imaju. Ja ovdje ima čestiti i pošteni ljudi, ne mislim da ste svi isti, ali naravno ima i oni brate koji su se nakrali da više ne znaju ni koliko imaju, ni koja im je vrijednost kapitala. I završit ću s ovim. Ja pozivam stvarno borce, patriote, sve ljude da dobro razmisle šta ova vlast radi i u kom pravcu vodi Republiku Srpsku. Ja mislim da je vodi u pogrešnom pravcu, mislim da na ovaj način mladi ljudi i ljudi koji bi želili ovdje da žive poslije ovog zakona i svega ovoga, vjerujte da će samo razmišljati da što prije napuste ovaj prostor, jer ovdje života nema. Hvala.